Hercegovina je naša svetinja. Zato birajmo najuspješnije. Svoj glas dajte koaliciji Naša Hercegovina. HMP Rodoljub Drašković, PDP. Djela govore o nama. Sada govorimo o zdravstvenom sistemu zdravstvenih ustanova u Hercegovini. U ovom momentu dugovanja samo za poreze, neuplaćene poreze na dan, na kraju 2019. godine, oni iznose 49,5 miliona maraka. I to Univerzitetska bolnica u Foči 23 miliona i 410 hiljada, u Trebinju 6 miliona i 639 hiljada, Dom zdravlja u Trebinju 5,5 miliona, javnija zdravstvena ustanova Dom zdravlja Foča 4 miliona i 200, Sveti Luka Bileća Dom zdravlja 3 miliona i 282 hiljade, bolnica Nevesinje 2 miliona i 827 hiljada, Dom zdravlja profesor Savo Bumbić u Gacku 2,5 miliona maraka, Dom zdravlja u Ljubinju 597 hiljada maraka i Dom zdravlja u Berkovićima 477 hiljada maraka. Sve zajedno 49,5 miliona maraka. A ovo su samo poreska dugovanja zdravstvenih ustanova koje očigledno grcaju u katastrofalnim gubicima i ovde nema njihovih dugovanja koje imaju po drugim osnovama i očigledno je da je zdravstveni sistem u kolapsu. Hercegovina je naša svetinja. Zato birajmo najuspješnije. Svoj glas dajte koaliciji Naša Hercegovina. HMP Rodoljub Drašković, PDP. Djela govore o nama.